Podrška odnosi na, znači, one aktivnosti koje se tiču uvođenja sistema kvaliteta, znači sertifikacije i tako dalje, zatim sve oblici razvoja proizvoda ili usluga kojima se firma bavi, što znači tehnološki razvoj proizvoda, izrada dokumentacije, novi dizajn proizvoda ili pakovanja i tako dalje. Zatim sljedeći segment je razne vrste specijalizovanih edukacija i kurseva koji su im potrebni oko menadžmenta ili specijalizovanih znanja. I konačno, kada je reč o zaštiti na radu, znači sve što je vezano za zaštitu na radu. To su četiri segmenta. Država podržava između 50 i 500 hiljada dinara svaku takvu aktivnost. Preduzetnik može da izabere konsultanta koji će uvesti takvu aktivnost i pri tome 50% iznosa plaća sam preduzetnik, a 50% iznosa mu nadoknađuje država, što znači maksimalna vrijednost projekta je milion dinara.